Košarkaši Metalca sinoć su ostvarili četvrtu pobedu u Balkanskoj ligi, savladavši po drugi put u ovoj sezoni ekipu Rilski Sport iz Bugarske rezultatom 77-70. Nakon šokantnog poraza protiv Mege proteklog vikenda, Valjevci su se brzo oporavili i pružili dovoljno dobru igru kako bi savladali prošlogodišnjeg pobednika Balkanske lige. Posle ubedljive igre u prvom poluvremenu, kada je Metalac bez većih problema stvorio dvocifrenu prednost, gosti su čak uspeli da povedu 59-58. Tada su na scenu stupili Ljubović i Kasabašić i sa dve trojke trasirali put ka pobedi. Najefikasniji domaći sastav bio je Kasabašić sa 16, Panić i Birčević su postigli po 14 poena. Kod protivnika Grujev i Budže su zabeležili po 15 koševa. Nakon šest odigranih kola, Metalac se nalazi na drugom mestu u grupi A Balkanske lige sa 4 pobjede i 2 poraza. Naredni meč Valjevci igraju predstojećeg vikenda sa Napretkom u Kruševcu, a reč je o 19. kolu nacionalnog šampionata.